S obzirom da slijede novogodišnji i božićni praznici, pripadnici policijske stanice Prnjavor preduzeće niz preventivnih i represivnih mjera i aktivnosti kako bi građani predstojeće praznike proveli u bezbjednom okruženju. Poznato je da je u ovo vrijeme pojačana upotreba pirotehničkih sredstava kao i nezakonita upotreba vatrenog oružja, a nadležni skreću pažnju na nestručna rukovanja pirotehničkim sredstvima koja mogu dovesti do povrede šaka, prstiju i očiju, a u najvećem broju slučajeva radi se o dubokim povredama u kombinaciji sa opekotinama. Shodno tome, policijski službenici policijske stanice Prnjavor organizovat će 21. decembra i edukativna predavanja u vaspitno-obrazovnim ustanovama za učenike 9. razreda osnovnih škola i učenike 1. razreda srednjih škola na području ove opštine s ciljem sprečavanja nelegalne trgovine pirotehničkim sredstvima. Zakonom je propisano da se pirotehnička sredstva za zabavu 2. razreda mogu prodavati u maloprodaji samo licima starijima od 18 godina i to samo u periodu od 15. novembra ove do 30. januara naredne godine. Kršenjem ovog zakona predviđene su i novčane kazne za fizička lica od 300 do čak 6.000 konvertibilnih maraka za pravna lica. Pripadnici MUP-a savjetuju građane da ne ostavljaju upaljene novogodišnje i božićne dekoracije bez nadzora te da oprezno koriste pirotehnička sredstva koja mogu izazvati požare. A u slučaju požara odmah da pozovu vatrogasce na broj 123 ili policiju na 122, a u slučaju povrede broj hitne pomoći je 124.